Nizama, Hećimović, Onder Cengiz i Deniz Cengiz likvidirani su u masakru 11. avgusta u mestu Kadačac u Bosni i Hercegovini. Monstrum Nermin Sulimanović počeo je svoj krvavi pir tako što je došao kod svoje nevenčane supruge. Ona je bila kod tetke. On je tu počeo da je tuče, brat je pokušao da je spasi, ali kada je video pištolj kod Nermina, počeo je da beži. Tada Nermin puca i ranjava ga. Ženu i dete uvukao je u kola i odvezao u vikendicu i brutalno je pretukao. Tada se uključuje uživo na jednu društvenu mrežu i objašnjava zašto je pretukao ženu. Kako je rekao, povod je bila prijava policiji za porodično nasilje. Tada obaveštava javnost da će uživo vidjeti ubistvo. Nedugo zatim, monstrum ženi puca u glavu, što su pratioci nažalost gledali uživo. Lokaciju gdje se nalazi žena dobio je policajke sa kojim je bio u emotivnoj vezi. Nakon toga Sulimanović seda u automobil i odlazi u centar Gradačca gdje ubija Denisa Cengiza koji se nalazio u automobilu marke Volvo. Nakon toga odlazi do kuće Cengiza Ondera, oca ubijenog mladića, i njega ubija tako što mu puca u glavu. Od Ondera uzima automobil BMW i njime odlazi na napuštenu farmu u nadi da neće biti pronađen. Policija ga je locirala na toj lokaciji, nakon čega je on počinio samoubistvo. Monstrum je ubio oca i sina samo zato što su ga tužili zbog prevare. Naime, Sulimanović je pre par godina oteo ćerku od porodice Cengiz i nagovorio je da uzme 75.000 evra. Ona je uzela novac i dvije nedelje se ništa nije znalo o njenoj sudbini, da bi se poslije vratila kući, bez novca. Tada je porodica tužila monstruma i sudski proces je bio u toku. Žena je tužila Sulimanovića za porodično nasilje, ali sud je doneo odluku da nema elemenata nasilja i da mu nije zabranjen prilaz ženi i detetu. Nažalost, ovo je još jedan primjer gdje sudstvo ne radi svoj posao i pogrešne odluke dovode do tragedije. Također, zabrinjavajuće da je uživo prenos monstruma pratilo preko 12.000 osoba, a da je oko 500 osoba podržavalo to što je uradio. Policija bi trebalo odmah da pohapsi te idiote i da im odredi zatvorske kazne. Najviše se u komentarima isticao i podržava ubicu Huso I. On je na društvenim mrežama na prozivke odgovorio brutalnim pretnjama. Policija mora da ga uhapsi i sprovede u psihijatrijsku ustanovu. U protivnom može doći do novog masakra. Ovo je velika tragedija za ceo region. Svi treba da se zapitamo šta nam se dešava. Dokle će nam monstrumi bolesnici određivati sudbinu? Šta je tačan motiv ovog trostrukog ubistva? Tvrdit će istraga koje je u toku.